Tekvondo klub Imperium Pazova pod vođstvom trenera Danila Vukelića u punom je jeku priprema za novu sezonu i predstojeća takmičenja. Novopazovački klub, koji je poznat po izuzetnim rezultatima i disciplinovanom radu, ove godine ima velike ambicije da ostvari još bolje rezultate na domaćoj i međunarodnoj sceni. Pripreme su bile odlične, imali smo dosta dobrih trenera tamo, vodili su dobre treninge i mislim da sam se mnogo popravila zbog tih priprema i da su mi mnogo značile. Šta ti očekuješ od nove sezone? Pa mislim da će biti dobra i da će biti bolja. Na pripremama nam je bilo super, dosta sam se poboljšala, a u novoj sezoni očekujem dosta zlata. Da li je bilo teško pripremati se za novu sezonu? Pa, jest. Ako se potrudiš, da, a ako ne, nije teško. Ko ti je najviše pomogao u toku priprema? Trener, Danilo Vukelić. Imam 48 medalja, uglavnom su zlatne i očekujem još bolji uspjeh. Jedna od najistaknutijih članica kluba Nina Stojanović godinama unazad dokazala je da spada među najbolje mlade tekvondiskinje, a trenutno prolazi kroz posebne pripreme kako bi na takmičenjima dala svoj maksimum. Kvalifikovala sam se na svjetsko prvenstvo u Koreji i kvalifikovala sam se za juniorsko evropsko do 21. u septembru. Reci mi, kako se ti pripremaš za ta takmičenja i da li je teško i šta očekuješ od turnira? Naravno da je teško, svakom sportisti je jako teško da se priprema za svako takmičenje. Svakom sportisti je jako teško, pripremamo se veoma dobro za svako takmičenje, pa pogotovo sad za svjetsko prvenstvo. Idemo na pripreme reprezentacije i u Soko Banju na pripreme. Trener Danilo Vukelić ističe da su pripreme ove godine intenzivnije nego ikada i naglašava da je tim fokusiran na tehniku, snagu i taktičku pripremu. Pripreme su protekle odlično, bili smo 7 dana na Vlasini, na Vlasinskom jezeru, bilo je 100 dece iz raznih klubova, imali smo goste iz Bugarske i goste iz Obrenovca, iz Beograda, iz Ugrinovaca, iz Kragujevca, Kraljeva, bilo je sa svih strana Srbije, iz Niša. Zadovoljni smo kako su pripreme protekle. Sad treba da idemo na kamp u Soko Banju sa nacionalnim timom Irana, muškim i ženskim. Tu bi trebali da nam budu završne pripreme pred svjetsko prvenstvo. Novu sezonu krećemo sa tim XU takmičenjem, to nam je probno takmičenje pred svjetsko prvenstvo. Posle toga imamo još niz turnira koje treba da posjetimo, Hrvatska, Kipar, Holandija, ako budemo imali sredstava. I ostaje nam Kup Srbije od domaćih turnira. Tu bi trebali da izvedemo sve klince, i nove i ove starije, i nadamo se da ćemo biti visoko rangirani na tom Kupu Srbije. Tekvondo klub Imperium Pazova sa jasnom vizijom i odlučnošću ulazi u novu sezonu sa željom da nastavi da postiže vrhunske rezultate i da svojim članovima omogući da dostignu najviše nivoe u ovom sportu. Sudeći prema dosadašnjem radu i zalaganju, pred ovim timom je svetla budućnost.